Testi porodilja Zeničko-Dobojskog kantona okončani su uspješno. Porodilje su izborile svoja prava te s premijerom Huseinagićem dogovorile dinamiku isplate za ostalih porodiljskih naknada. S druge strane, manje razloga za zadovoljstvo imali su okupljeni studenti koji čekaju isplatu stipendija za prošlu godinu. Pred zgradom vlade ponovo su se okupile zaposlene porodilje kojima porodiljske naknade kasne 6 mjeseci. Ja bih samo postavila pitanje. Kako ljudi misle da, evo ja imam 2 bebe blizance, da mi živimo bez 6 mjeseci primanja. Porodiljama su se pridružili i studenti Zeničkog univerziteta. Oni traže isplatu boračkih i redovnih stipendija. Znači u septembru je to bio konkurs ili oktobar prošle godine. Dobili smo samo 3 rate za više od godinu dana. A što tiče opštinske i kantonalne, oni nisu, ja mislim, ni rezultate čak dobro. Porodilje je primio kantonalni premijer Munib Huseinagić s kojim su postigle dogovor. Dat je nalog za isplatu naknade za juni, idući mjesec dobit će julsku, a ako bude novaca do kraja godine i naknadu za avgust. Od sustizanja svih naknada nema ništa zbog već rečenih rupa u budžetu, a za 2014. godinu su vratili onih 10% koji su nam do sad nelegalno uzimali za neke uštede. Samo za ove namjene u kantonu je nužno osigurati 7,5 miliona maraka. U vladi smatraju da bi taj teret trebao preuzeti i Fond zdravstvenog osiguranja. Ovo je prijedlog izmjene i dopune zakona s kojim ćemo mi nastojati da idemo i na više nivoje vlasti kako bi se ova kategorija trajno i najpravednije i najnormalnije riješila s obzirom da to nisu žene koje su socijalni slučajevi i ne bi trebali biti tretirane tako. Za razliku od porodilja, studenti su imali manje razloga za zadovoljstvo. Obećano im je da će preostale 4 rate boračkih stipendija biti isplaćene u naredna 3-4 mjeseca, a redovni studenti bi do kraja godine trebali dobiti prvu od 2 rate stipendija za prošlu akademsku godinu.